Koliko je Petri?
Koliko je? Kako daje trojku? Sedam šest. Sedam šest za Šajnu. Opa! Osam sedam, a? Trojka za pobjedu, a? 9-7, da. Trojka za pobjedu. Nema. Šta rade ovi, da? Daći mu trojku, daći mu trojku. Za pobjed. A šta do 21? Do 11. U levo. Na 8 kraja, 8-0 kraja. Osam nula.
gotovo.